Poštovane koleginice i kolege, s obzirom da energoprojekt Entel vodi jako računa da prati svoje planove i plati realizaciju, a da smo sada u prilici da sumiramo rezultate na prvih šest meseci, vrlo nam je važno da se osvrnemo na njih i pokažemo kako očekujemo da 2017. godina kao poslovna godina bude. Prethodna godina, 2016. godina, je najbolja godina u istoriji energoprojekta. Ostvarili smo rezultat od preko 50 miliona eura, što je zaista spektakularni rezultat i teško ga je ponoviti. Naravno, mi smo sebi stavili obavezu da budemo bolji i efikasniji i ove godine i u prvih šest meseci realizovali smo preko 20 miliona eura konsolidovanog prihoda u svim našim entitetima. Planiranih 16,8 miliona, jasno se vidi da smo po ovom pitanju plan prebacili. Posebno je interesantno istaći da smo i po pitanju profita ostvarili bolji rezultat od planiranog. Sa ukupno realizovanih 2 miliona u prvih šest meseci, prebacili smo plan i po pitanju ostvarenja profita, i to značajno jer je planirani bio 1,5 milion. Da bi ovakav rezultat bio moguće, u njemu su učestvovali svih 720 naših zaposlenih koji su u uslovima tržišta, gde nije lako ostvariti dobar rezultat s obzirom na permanentan pad cena naših usluga, a i na političku situaciju koju, naravno, svaki konsultant očekuje da bude mirna i stabilna, a ona u ovom trenutku baš nije takva, rezultat se može oceniti kao odličan. Ono što je interesantno napomenuti, da u Srbiji u prvih šest meseci imamo rezultat koji je najbolji u poslednjih 10 godina, a to je pre svega zbog izvanrednih ugovaranja i odličnih poslova prošle godine. U Kataru, kao našem najvećem punktu, na kojem radi u ovom trenutku preko 290 zaposlenih, imamo rezultat od 8,8 miliona, što je iznad plana. U Omanu realizovali smo ukupno preko 2 miliona eura, što je u skladu sa planom. U Ujedinjenim Arapskim Emiratima, zajedno gledano Abu Dhabi i Dubai kao naše punktove, realizovali smo 6,9 miliona eura, što je značajno iznad plana, pa smo vrlo ponosni na taj rezultat. Ukupno gledano, da bi ovakvi rezultati bili mogući i nadalje, vrlo nam je važno da marketinške aktivnosti u smislu ugovaranja budu permanentne i da daju rezultat koji nam daje veru da ćemo i u sledećem periodu moći da održimo nivo zaposlenih, nivo zarada i rezultat koji imamo. Važno je napomenuti da u Srbiji smo u prvih šest meseci realizovali preko 1.500.000 eura ugovora, a ono što nas posebno hrabri je da smo uspeli da ugovorimo posao, nastavak posla na termoelektrani Kostolac B, gde do sada radimo poslove inženjera, znači nadzora i kontrole dokumentacije kao inženjer, na novoj elektrani, a da smo za ukupan iznos od 4,4 miliona dogradili ovu našu uslugu sa potpunim nadzorom po srpskim propisima. Na ovaj način, uz tehničku kontrolu, integrisali smo ukupan konsultantski posao na ovom važnom projektu. Takođe, kvalitetni poslovi koji se rade u Srbiji odnose se i na izradu dokumentacije za revitalizaciju blokova, što nas posebno hrabri jer daje veru da će elektroprivreda u narednom periodu biti u Srbiji naš najveći klijent. U Kataru očekujemo da posle izvanrednih rezultata na dobijanju faza 8, 9, 11 i 12, uspemo da dobijemo posao na realizaciji faze 13 i to u iznosu od preko 20 miliona eura. Ovo bi nam omogućilo kontinuitet rada na ovom najznačajnijem punktu koji nam obezbeđuje stabilnost i pored direktnog posla sa Kahramom, za koje već godinama radimo, i za druge klijente koji su naši važni partneri u ovom regionu. Ugovaranje posla u Omanu u prvih šest meseci bilo je izvanredno, sa realizovanih 4 miliona novih ugovora, ali pre svega ugovora koje nismo dobili po najnižim cenama. I ovo posebno želim da istaknem, jer dobiti posao kada vam je cena šesta najbolja govori o izuzetnom poštovanju naše kompanije, u izuzetno posvećenosti svih naših ljudi koji rade u Omanu i veri klijenta da i bez obzira što naša cena nije najniža, vredi posao poveriti onima koji su najbolji. Rezultat u Ujedinjenim Arapskim Emiratima po pitanju ugovaranja je fantastičan. Realizovali smo ugovora od preko 13 miliona dolara u prvih šest meseci, što je nezapamćen rezultat.
Posebno hoću da istaknem da sinergija Dubaija i Abu Dhabija kao naših punktova daje veru da će ovaj entitet izvanredno funkcionisati i u budućnosti. Ono što želim da zaključim, rezultati u prvih šest meseci su, možemo oceniti kao odlični i verujemo da ćemo u narednih šest meseci ostvariti rezultat koji će približiti ukupan rezultat izvanrednom prošlogodišnjem.